Radenko Bašić svoju policijsku karijeru započeo je prije 29 godina kao policajac u policijskoj stanici Kozarac. Ubijen je samo godinu dana prije odlaska u penziju, tokom svoje svakodnevne šetnje od kuće do radnog mjesta. Zbog ubijstva Bašića sutra je u Prijedoru proglašen dan žalosti. Zastave će biti spuštene na pola koplja ispred zgrade gradske uprave, javnim preduzećima i ustanovama i svim organizacijama, preduzećima i društvima na području grada. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik kaže da sistem zaštite policajaca mora biti na najvišem nivou, poručujući da niko od policajaca Republike Srpske neće preći preko ovoga. U narednom veoma brzom roku predložiti Narodnoj skupštini izmjenu određenih propisa kako bismo osigurali, ojačali poziciju policajaca u Republici Srpskoj i predvidjeli rigorozne mjere vezano za akcije kao što je ova, gdje još uvijek nepoznati počinioc prišao i pucao policajcu u glavu. To je nešto što zaista zgražava i što nešto što nas sve čini tužnim danas u Republici Srpskoj. Radi se o čovjeku koji je nesumnjivo obavljao kvalitetno svoj posao. Jednom među policajcima i među njihovim ocjenama, jednom od najkorektnijih i najpoštenijih policajaca, čovjeku koji je bez ikakvih oklijevanja štitio interese ovog naroda i ove republike. Telegram saučešća porodici Radenka Bašića uputila je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Sa dubokom žalošću i zaprepaštenjem primila sam vijest o tragičnoj pogibiji načelnika sektora kriminalističke policije Policijske uprave Prijedor Radenka Bašića. Njegova tragična smrt je nenadoknadiv gubitak za vas, porodicu, prijatelje, Policijsku upravu Prijedor i Policiju Republike Srpske. Osuđujem svaki vid nasilja i uvjerena sam da će počinioci ovog ubistva biti brzo izvedeni pred lice pravde. Radenko Bašić bio je policajac i čovjek za primjer, posvećen svojoj porodici i poslu koji je neizmjerno volio, naveo je u Telegramu saučešća predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković. U moje lično ime i u ime Vlade Republike Srpske upućujem vam najdublje izraze saučešća zbog vašeg tragičnog gubitka. Tragični odlazak Radenka Bašića predstavlja ogroman i nenadoknadiv gubitak za vas, njegove najbliže, ali i za njegov Prijedor, grad koji je štitio i čuvao, predano obavljajući odgovorne policijske zadatke. Potpredsjednik DNS-a i bivši ministar policije Radislav Jovičić navodi da je više puta u zadnje vrijeme ukazivao na uznemirenost građana sa stanjem bezbjednosti u Srpskoj. Ubistvo Bašića je, kaže, pucanj u policiju i u Republiku Srpsku. Zadnji događaj koji se desio u Prijedoru, ubistvo šefa odsjeka krim policije, unosi još veću uznemirenost kod građana. Naravno da se odmah nametne staro pitanje kako mi obični građani da budemo sigurni kad nam ubijaju na ulici one koji nas trebaju štititi. Apelujem na sve nadležne institucije da hitno riješe ovaj krajnji uznemirujući događaj, kako bi građanima poslali poruku da je bezbjednost na onom nivou koji nas ubjeđuju svojim izvještajima. Kao bivši ministar MUP-a i kao bivši policajac, ali i kao čovjek koji izuzetno poštuje instituciju MUP-a Republike Srpske, jako žalim za ubistvom načelnika Bašića. Posljednje ubistvo policajca na teritoriji Republike Srpske desilo se 2015. godine u terorističkom napadu na policijsku stanicu u Zvorniku. Tada je ubijen 48-godišnji policajac Dragan Đurić.